govoriti o primjeni BIM-a za upravljanje podacima. Evo, znači, moj sadržaj prezentacije će biti, znači prvo ću vam dati kratki BIM rječnik, ali u njemu se samo nalaze pojmovi koje ja u prezentaciji koristim. Znači, načela upravljanja podacima u zajedničkom okruženju podataka, negrafičke informacije u BIM modelu zgrade i onda plan održavanja zgrade i ugovaranje energetske usluge i na kraju BIM model izvedenog stanja kako bi se poboljšala energetska učinkovitost zgrade. Znači, tu sad imamo nekakve osnovne BIM pojmove u BIM rječniku i sad ključno što mi trebamo znati o BIM modelu da on treba biti, znači, u srži mora biti trodimenzionalan, znači mora biti sačinjeno BIM objekata, to smo isto rekli, znači vrata, prozora, stupova, greda i tako dalje, to su sve BIM objekti. Onda mora sadržavati šifrirane podatke specifične za objekt. Znači moramo imati nekakvu bazu podataka iz koje mi izvlačimo zapravo sve informacije koje su nama za naš BIM objekt bitne. Dalje mora sadržavati hijerarhiju između elemenata. Znači ako nacrtamo zid pa prozor, mi želimo da se u tom zidu nalazi otvor u koji ćemo postaviti prozor. I zadnje, znači, mora dati detaljan opis zgrade. Znači mora dati što više informacija koje što bolje opisuju našu zgradu, ali da te informacije nisu nekakve bezvezne informacije, nego bitne za naš model. Znači, što je sada zajedničko okruženje podacima ili skraćeno SDE? Znači, u srži to je zajednička baza podataka, a cilj te baze podataka je stvaranje, dijeljenje i objavljivanje podataka i uglavnom to izgleda ovako. Znači, imamo neki rad u tijeku i u tom radu imamo nekakve podatke koje su neprovjereni. Ako želimo te podatke podijeliti, mi moramo te podatke provjeriti kako bi ih mogli dijeliti između ljudi koji rade na tom modelu. Dalje, ako te podatke želimo dokumentirati, to jest negdje objaviti ili nešto, moraju biti koordinirani i provjereni i na posljedku ako ih hoćemo pohraniti, moramo imati razlog zašto ih pohranjujemo, a taj razlog je znači buduće znanje i buduće korištenje. I sad rezultat te zajedničke baze podataka je zapravo usklađen projekt i smanjenje vremena i troškova radi korekcija koje radimo konstantno na projektu u nekom klasičnom projektiranju. Sad, kako možemo još shvatiti BIM model? Znači imamo podatke, informacije, znanje, razumijevanje i nešto što možemo nazvati mudrost. I sad na kojem principu to radi? Ako, znači, boje u ovome grafu označavaju industrijske sektore, to jest domenu znanja. To može biti arhitektura, građevina, određivanje količina, upravljanje zgradom, nekakve slični takvi zahtjevi, a oblici označavaju tip podataka unutar nekakve domene. To mogu biti nacrti, podaci, troškovi, bilo kakva sukladnost sa standardima i slično. I sad ako mi imamo nekakve podatke, u startu su ti podaci neprovjereni, znači mi njih ne možemo povezati, znači oni su nama samo podaci. Ako sad imamo nekakve veze između tih podataka, mi možemo reći da su ti podaci zapravo nekakve informacije, to je skup tih podataka su nekakve informacije. Ako sad imamo znanje, recimo arhitekt, građevinar i slično, imamo znanje kako bi povezali te informacije, mi tada imamo nekakva uređen skup informacija. Ako sad te informacije možemo nekakvim učenjem prenijeti nekome drugome, tada možemo reći da imamo razumijevanje za prenošenje takvih informacija. I ako sad takve nekakve informacije standardiziramo u nekakvim datotekama i slično, znači da ih možemo upotrebljavati u više projekata na isti način, tada možemo reći da posjedujemo mudrost za ponavljanje razumijevanja informacija. I sad, oblici razmjene podataka između BIM struka, recimo strojara, građevinara i slično, znači u osnovi su to nekakve datoteke, to smo već rekli. I sad bitno za takve nekakve datoteke je da su one napravljene za rješavanje drugih problema. Ako sad imamo dvije osobe koje dijele nekakav XML datoteku, mi možemo podijeliti, recimo građevinar može arhitektu podijeliti datoteku bez da on zna da će on tu datoteku otvori u nekakvom softveru i imat ćemo nekakvo nenamjerno gubljenje informacija. Znači izgubit će se dio informacija koje arhitektu nisu možda bitne, možda jesu, ali on ih neće dobiti. I sad to je slično ako ikad importate nekakav DVG crtež u nekakvu drugu aplikaciju, u većini aplikacija je to DXF crtež, a ne DVG, baš zato jer je to drugačiji tip datoteke i on će učitati recimo samo tlocrte, iako vi imate 3D model. Znači nekompatibilni su.
i ta se razmjena podataka bazira na tome da jedan modelar datoteku prenosi drugom, taj drugi prvom i tako dalje. Znači oni dijele datoteke i svakim tim dijeljenjem gube dio podataka. Sad, interoperabilnost podataka, to znači da se datoteke mogu dijeliti između više BIM modelara. Znači recimo da imamo BIM modelara jedan koji ima početnu verziju nekakvog BIM modela. Ako sada on izveze i podijeli tu datoteku sa BIM modelarom 2, on izrađuje novu verziju, šalje nekom drugom BIM modelaru, on izrađuje drugu verziju i dobiva se takvim postupkom konačni model. Znači, može se dogoditi da BIM modelar 3 vrati BIM modelaru 1 datoteku i on je opet vraća recimo BIM modelaru 5 i tako dalje. Sad, gubitak podataka u nekakvom ovakvom procesu ovisi o sposobnosti nekoga da prepozna koji se podaci gube, to je uvoz i izvoz datoteke. Sad, dalje, sjedinjenje podataka, znači za razliku od ovog prvoga postupka gdje mi jednu datoteku izvozimo i uvozimo, u ovom slučaju mi možemo te dvije datoteke spojiti u jednu datoteku i dalje dva modelara rade na istoj datoteci svoje potrebne radove. Znači, zašto je ovaj postupak bolji? Recimo, jer su se razvile baš posebni tipovi podataka koji ovakve stvari mogu raditi. I sad tu su bitni u ovakvim datotekama koje su sjedinjene, bitni su referentni modeli ili R modeli. Znači, to su zapravo veze na vanjske poveznice. Ako na nekoj web stranici kliknete na link i on vas preusmjeri na nešto drugo. Znači, to je zapravo sadržano u ujedinjenom ovome datoteci ujedinjenom. I sad dalje, integracija podataka, što to zapravo znači? To je sposobnost razmjene podataka između računalnih modela. U ovom slučaju, recimo, mi imamo arhitekta, strojara, instalatera, konzultanta, građevinara i oni svi hrane BIM model sa nekakvim svojim informacijama i na taj način dobivamo samo jednu datoteku koju kasnije možemo koristiti, što smo već više puta danas čuli. I sad rezultat je zapravo virtualno okruženje podataka, što je zapravo tema ove prezentacije. Znači nekakva baza podataka koju kasnije možemo koristiti za što nam je već potrebno. I sad hibridna razmjena podataka, to je samo kombinacija ove prve 4 metode, što je zapravo u praksi najčešći slučaj. Imamo jednu datoteku, sad neko tu datoteku može izdvojiti, napraviti nešto svoje, vratiti i na taj način dobiva hibridnu razmjenu podataka. I sad, koji su to dokumenti koji se najčešće dijele? Znači tu su navedeni, nećemo ih čitati, to može biti izvješće o projektu, može biti potvrda certifikat, može biti potvrda o plaćanju, početno stanje opreme i slične stvari. Znači tu su nabrojane ako ko želi pročitati. I sad, to nas dovodi do negrafičkih informacija o BIM modelu. Znači, isto smo čuli da najčešće ljudi misle da je geometrijski model BIM model, što zapravo nije istina, jer se on sadrži od grafičkih i negrafičkih podataka. Grafički su, recimo, oblik, dimenzije, prostor, položaj i odnos između elemenata, nešto što možemo vizualno vidjeti na modelu, a negrafički su, recimo, gustoća, čvrstoća, dobavljač, otpornost na požar, toplinski gubici i slično. Znači, nekakve stvari koje u modelu ne možemo prikazati pomoću 3D objekta. I zapravo je ovo 3D model, to je geometrijski model, a ako dodamo još informacije u taj model, dobivamo nekakav informacijski model. I sad, prije nego što se krene uopće ikakvu izrađivanje nekakvog BIM modela, bitno je definirati znači, razine detaljnosti i razine informacija. Znači, razina detaljnosti je zapravo grafička informacija, a razine informacija su nekakve negrafičke informacije. Znači ovdje vidimo stolicu, krenemo od nekakvog šematskog prikaza stolice do nekog konceptualnog rješenja, pa možemo malo iskomplicirati ovu geometriju i na kraju možemo renderirati, dobiti nekakav konačni proizvod koji je nama u našem softveru predstavlja objekt stolice. Znači vidimo da razina detaljnosti u vremenu raste. Isto tako je sa informacijama. Znači, na početku projekta imamo određene informacije, recimo znamo samo da je to uredska stolica. Znači, kasnije dodajemo informacije o geometriji, materijalu i slično proizvođaču i dobivamo konačno znači, nekakav rast u vremenu. Isto vrijedi i za kuću, znači mi smo trenutno tu, radimo na 2D crtežima, ali kako vrijeme raste, realno bi trebali detalji u našem modelu rasti, isto informacije u vremenu. Znači više informacija, više detalja. Sad, ugovaranje energetske usluge, znači to je zapravo sporazum između vlasnika zgrade i stanara sa pružateljem energetske usluge. Znači imamo nekakve postojne operativne troškove, znači to su troškovi koje mi koristimo
kako bi pokrili naš energetski zahtjev, znači imamo energetsku potrošnju. Ako se odlučimo za nekakvu obnovu zgrade recimo ili izgradnju nove zgrade, znači imamo operativne troškove, imamo dio toga moramo odvojiti za financiranje projekta energetske obnove, imamo nekakvu početnu uštedu, u fazi korištenja na kraju imamo veće uštede i nove operativne budžete. Znači ovo je nekakva faza od 10-15 godina korištenja. I sad, za što su još BIM modeli odličan alat? Znači oni su odličan alat za održavanje zgrade. Zašto? Zato jer u svojim datotekama koriste puno informacija koje možemo iskoristiti kako bi bolje upravljali nekakvim objektom zgrade. Znači za to su razvijene posebne aplikacije. Znači ovo je recimo nekakva takva aplikacija koja je vrlo jednostavna i u te se aplikacije u nekakvu bazu podataka isto unose anomalije koje su uočene u zgradi. Znači vidjeli smo da je to zapravo 7D BIM model. Znači može sadržavati recimo fotodokumentacije, tu imamo anomaliju i sve ostalo što je sadržano u takvoj nekakvoj aplikaciji su informacije o toj anomaliji. I rezultat toga je znači neki dokument koji nama treba kao u BIM modelu, a to je izvješće znači o pronalasku anomalije. Sad kako to zapravo radi, znači mi imamo nekakav BIM model, imamo IFC format datoteke, to otvorimo u nekakvom BIM vieweru i znači tu vidimo samo datoteku, ali na njoj ne možemo ništa raditi. I sad mi imamo tu aplikaciju, pronašli smo nekakvu anomaliju i ta aplikacija nam zapravo sve što unesemo u ovu aplikaciju ona mijenja u ovom IFC formatu, a u ovome samo vidimo što smo napravili zapravo. I tako punimo IFC datoteku sa informacijama o anomalijama. I sad, BIM model izvedenog stanja, znači što je? To je zapravo prikaz završenog stanja zgrade sa svim izmjenama u fazi korištenja. Znači da bi taj BIM model izvedenog stanja bio reprezentativan, potrebno ga je uskladiti sa stvarnom, to jest izvedenom zgradom, a on mora udovoljiti dva zahtjeva. Znači mora udovoljiti geometrijskim uvjetima i mora sadržavati bitne informacije o zgradi, znači do razine 6D BIM modela. Znači 7D ne ulazi u to, znači ove anomalije, ovo što smo rekli, nisu dio BIM modela izvedenog stanja. I kako se dobiva što bolji BIM model izvedenog stanja? Znači moramo ga prvo, u taj model moramo dodati 3D BIM podatke, recimo geometriju i slične stvari, pa u materijalima što je isto osnova. Dalje, laserskim snimanjem ili nekakvim sličnim alatima moramo vidjeti jesmo li naš BIM model uskladili sa stvarno izvedenom zgradom. Dalje, moramo sadržavati informacije u okolini u kojoj se ta građevina nalazi. Moramo imati odobrenje za informacija, znači request for information. Ako smo mi nekakve podatke u naš model ubacili, mi ne možemo reći ok, to je informacija koja meni treba, no na neko tu informaciju mora odobriti. Znači reći da je taj podatak točan ili nije točan. I dalje, znači moramo imati promjene koje su unesene na gradilištu u tom modelu. I sad, kako se dobiva zapravo taj BIM spreman model? Znači prva varijanta je lasersko 3D snimanje skupa točaka. Znači to je zapravo ovo i na ovoj slici vidimo da je naš BIM model preklopljen sa ovim tu i vidi se da je poklapanje bar vani vrlo dobro. Sad, znači mi smo praktički to radimo i na ovaj način se dobivaju jako točni BIM modeli. Druga varijanta je znači dobivanje 3D BIM spremnog modela iz 2D crteža, znači to je najjednostavnija metoda, ali ujedno i najnetočnija. Jer mi imamo nekakve crteže koji su napravljeni prije izgradnje, ne nakon što je zgrada gotova i mi iz nje radimo 3D BIM spreman model. U slučaju da uočimo bilo kakvo odstupanje našeg modela od izvedenog, to jest trenutnog stanja, moramo raditi 3D snimak prostora, što je zapravo dupli posao. I takav BIM model je ograničen razinom detaljnosti 2D crteža. Sad, tradicionalni načini dobivanja BIM spremnog modela je šetanje recimo po gradilištu sa tabletom ili prijenosnim računalom, imamo aplikaciju, mjerimo, crtamo, prođemo cijelu zgradu i rezultat je 3D model zgrade zapravo. To je sve što radimo. Znači radimo CAD crteže na terenu. Znači jeftinije od laserskog snimanja, ali manje kvalitetno. Isto jer ovisi o mjerenju čovjeka i oduzima jako puno vremena. Znači ovo je sad isto kao ni 2D crteži, ali za arhitektonske i građevinske nacrte. Znači koristimo arhitektonske i građevinske nacrte, katova zgrade da bi dobili 3D model. Znači isto nije dovoljno točno kao lasersko snimanje. I sad,
kako BIM upotrijebiti u energetskoj obnovi i zašto ga koristiti, a ne tradicionalne načine proračuna. Znači, jer BIM model sadrži informacije koje su nama potrebne i mi ne moramo, ako imamo nekakav 2D crtež, iz njega računati površine, materijale, izvlačiti iz troškovnika i slično, nego te sve informacije možemo iskoristiti kako bi odredili, napravili energetsku simulaciju, znači naše zgrade. I plus još dodatan što možemo više varijantnih rješenja vrtiti, a ne samo jedno koje je odabrano. Znači, plus osim energetske simulacije daje još procjene perioda povrata investicije i ako je BIM model dovoljno kvalitetan, tada na njemu možemo vrtiti velik broj vrlo detaljnih simulacija u jako kratkom vremenu. A sad to je isto pitanje koliko smo mi dobre informacije u taj model ubacili. Znači tu na stranici, web stranici projekta možete više od ovoj temi naći, znači na stranici 41 do 46 za djelatnike javne uprave i 38 do 48 za vlasnike, to jest upravitelje zgrada. To je bilo to. Hvala.